هيا على الفلاح، dobro nam došli. Džemat Orčevići, Međlis Islamske zajednice Žepče, Muftiluk Zenički. Jedinstvena na Balkanu, Biser među džamijama, Ponos Bosanski, Ljepotica u Orčevićima. Odmorite dušu u namazu u najljepšoj džamiji. Imamo čast pozvati vas na svečano otvorenje džamije u Orčevićima 22. jula 2017. godine. Otvorit ćemo našu džamiju za sve vjernike. Pozivamo vas da prisustvujete svečanom otvorenju i time uveličate radost svih nas. Medijski pokrovitelj IML Televizija Bosne i Hercegovine.